moguće u Hristu voleti i one koji nas ne vole. Brat reče, oče, rekao si da ljubav prema svakome čoveku treba da pretpostavljamo svemu vidivome, čak i samom svom telu. No kako da volim onoga ko me mrzi ili me izbegava? Kako da volim onoga ko mi zavidi, ko me kleveće, ko spletkari proti mene i pokušava da mi učini zlo? Po prirodi sudeći, čini mi se da je to nemoguće, jer me osjećanje žalosti prirodno prinuđuje da izbegavam onoga ko me ožalostio. Starac odgovori, gmizavci i zveri, koji su rukovode prirodom, zaista ne mogu da ne uzvrate po svoji snazi za pričinjeno im zlo. Ali oni koji su stvoreni po obrazu Božijem, koji se rukovode razumom, koji su dostojeni poznanja Boga i koji su primili zakon od Boga, mogu da se ne odvraćaju od onih koji ih žaloste i mogu da vole one koji ih mrze. Stoga i Gospod govori, ljubite neprijatelje svoje, činite dobro onima koji vas mrze. On naravno ovo zapovjeda kao nešto što je moguće, a ne kao ono što je nemoguće. Mi smo pak veštastoljubivi i slastoljubivi, tako da stvari i uživanja pretpostavljamo zapovestima. Upravo zbog toga ne možemo voleti one koji nas mrze. I ne samo to, već se često zbog stvari i uživanja odvraćamo čak i od onih koji nas vole, pokazujući se po naravi gorima od zveri i gmizavaca. Zato nismo u stanju da sledimo stopama Božijim, niti da poznamo njegov cilj, da bismo tako primili silu. Prepodobni Maksim Ispovednik.